Vasilije Hadžipurić, Vasilije, povod zbog koga razgovaramo sa tobom su tvoji uspesi u znanju. Izvoli, molim te, reci šta sledi u skoro vreme i šta se događa uopšte. Dobar dan. Ovih dana se spremam za međunarodnu olimpijadu iz astronomije i astrofizike. Ove godine sam osvojio prvu nagradu na državnom takmičenju iz astronomije i prvu nagradu na državnom takmičenju iz fizike i drugu nagradu na državnom takmičenju iz matematike regionalnih centara. Reci mi, ta ekipa koja ide u Brazil i predstavlja Srbiju, olimpijski tim u znanju, ima 5 članova, ti si prvi među njima, je li tako? Jeste, ja sam bio apsolutni pobednik na državnom takmičenju iz astronomije i prvih 5 je prošlo dalje na olimpijadu. A šta očekuješ u plasmanu, imaš li predstavu kakva je konkurencija? Pa neće biti ovako, ali daću sve od sebe. Ti si inače redovni dobitnik ovde u regionalnom centru za talente. Ja ne znam da li kući više imaš mesta za diplome? Pa jeste, osvojio sam preko 60 nagrada iz oko 9 predmeta i svaki godin sam osvojio nagradu iz regionalnih centara, takmičenja iz regionalnih centara. Ti si sada srednjoškolac, jel? Koju školu ideš? Idem u matematičku gimnaziju, drugi sam razred. Da pitamo kakve su ti ocene i uspeh ili nema potrebe? Pa sad sam bio 5-0. 5-0. I ove nagrade, naravno, državna prvenstva i sve dalje redom. Cela porodica je, jel tako, i tvoja mlađa braća idu tvojim stopama? Tako je, i moj brat i moj sestri idu u regionalni centar za talente i osvajaju mnogobrojne takmičenja. Nagrade na mnogobrojnim takmičenjima. Biće prilike, evo, obećavam gledaocima kanala da posjetim porodicu, pozdravim mamu, braću, seku i napravit ćemo jedno specijalno izdanje posvećeno Hadžipurićima. Hvala ti i srećno u Brazilu. Hvala. Učeniku drugog razreda matematičke gimnazije za osvojenu prvu nagradu za kvalitet i odbranu naučno-istraživačkog rada iz oblasti matematike na regionalnom takmičenju. Za osvojeno drugo mesto iz oblasti matematike na regionalnom takmičenju za drugo mesto iz oblasti matematike na državnom takmičenju, ali nemaš ni ti sreće, samo je 3 diplome, a i čuvena knjiga Đorđa Orvela Životinjska farma. Čestite! Like i zaprati.